Slovačka. Svjetska baština UNESCO-a. Slovačka republika je jedna od najmlađih evropskih zemalja. Nastala je 1993. u mirnom raspadu Čehoslovačke i od 2004. godine je država članica Evropske unije i NATO-a. Slovačka neposredno leži u srcu Evrope. Smatra se da je njen geografski centar u selu Kremničke banje u blizini crkve Svetog Jovana. Slovačka s površinom od 49.035 kvadratnih kilometara ima 5,5 miliona stanovnika, a glavni grad je Bratislava. Susjedne države Slovačke su Češka republika, Poljska, Ukrajina, Mađarska i Austrija. Slovačka je poznata po svojim prirodnim ljepotama, kulturnim i istorijskim spomenicima. Zahvaljujući ovom bogatstvu, nekoliko mjesta u Slovačkoj je dobilo međunarodno priznanje i navedeni su na UNESCO-ovoj listi svjetske baštine. Cilj međunarodnog programa svjetske baštine kojim upravlja UNESCO jeste da se sačini lista i zaštite kulturna i prirodna mjesta izuzetnog značaja kao zajednička baština čovječanstva. Program je osnovan Konvencijom o zaštiti svjetske kulturne i prirodne baštine zaključene 16. novembra 1972. godine u Parizu. Slovačka je pristupila konvenciji 31. marta 1993. godine putem sukcesije kao 134. država. U Slovačkoj se nalazi 5 kulturnih znamenitosti i 2 prirodna staništa koji su uvršteni na UNESCO-vu listu svjetske baštine. Godine 2005. jedinstveni muzički instrument slovačka fujara, kao i muzika koja se izvodi na njemu, upisani su na listu remek dijela, usmene i nematerijalne baštine čovječanstva. Istorijski centri, Bardejovi Banjska Štjavnica sa spomenicima, izuzetne pećine slovenskog rasa, naseljeno planinsko selo Vlkolinjec, najveći zamak Spišskih radi i njegovo okruženje, nedavno dodat istorijski grad Levoča i remek djelo majstora Paula, prastare bukove šume Karpata i drvene crkve u sjeveroistočnoj Slovačkoj nalaze se na listi. Očuvana narodna arhitektura u Vlkolinjecu je dodata 1993. godine na UNESCO-vu listu svjetske baštine. Arhitektura Vlkolinjeca je tipična za planinska naselja, kuće od balvana, planinskog tipa, omalterisane pastelnim bojama i s krovovima pokrivenim drvenom šindrom. U selu se nalazi više od 40 drvenih kuća koje potiču iz perioda od 16. do 19. vijeka. Zbog toga one predstavljaju najočuvaniji i kompaktan urbani kompleks originalne narodne gradnje Srednje Evrope. Selo se nalazi u blizini grada Ružomberoka na 718 metara nadmorske visine. Prvi pisani pomen potiče iz 1376. godine i danas ono ima samo 20 stanovnika. Selom dominira drveni zvonik iz 1770. godine. Također tu se nalazi crkva od cigle iz 1875. godine, posvećena posjeti Djeve Marije iz 1860. godine i muzejski objekat, seoska kuća sa izložbom originalnog stana i informativni centar. Selo Vlkolinjec je 1977. godine proglašeno za rezervat narodne arhitekture.
Banska Štjavnica, istorijski rudarski grad koji je smješten u sredini šume Štjavnicke vrhi i tehničkih spomenika svog okruženja u Srednjoj Slovačkoj, uvrštena je 1993. godine na UNESCO-vu listu svjetske baštine. U prošlosti je grad bio jedan od glavnih proizvođača srebra u Kraljevini Ugarskoj i jedan od najvažnijih rudarskih gradova u Europi. Iskopavanje plemenitih metala i srebra se prvi put pominje 1075. godine. Već 1238. godine gradu su dodijeljene gradske i rudarske privilegije. Već 1735. godine je prva rudarska škola u Kraljevini Ugarskoj osnovana u ovom području. Carica Marija Terezija je 1762. godine odlučila da ovdje osnuje Rudarsku akademiju, koja je prvi tehnički univerzitet na svijetu. Akademija je djelovala do 1919. godine i tokom ovog perioda ovdje su obrazovane stotine stručnjaka iz oblasti rudarstva, šumarstva i drugih područja tehničkih i prirodnih nauka. Istorijsko jezgro Banska Štjavnica je proglašena za gradski rezervat 1950. godine. Stari zamak leži na terasi Trojičnog trga i dominira gradskim centrom. Nasuprot brežuljku je smješten novi zamak i od 1571. godine s njega se prostire predivan pogled na grad. Glavni spomenici Banske Štjavnice se nalaze u unutrašnjoj zoni između Trojičnog trga i gradske vijećnice. U donjem dijelu trga se nalazi zvonik, gradska vijećnica i crkva Svete Katarine iz 15. vijeka. Otvoreni rudarski muzej u prirodi je dostupan od 1974. godine sa izvornim rudarskim vratilima zvanim Ondrej iz 16. vijeka i tunelom zvanim Bartolomej iz 16. i 17. vijeka. Smješten je 2 km od Banske Štjavnice, blizu puta za Štjavnicke banje ispod jezera Klinger. Sastoji se od površinskog i podzemnog izložbenog prostora. Na površini se nalaze originalne strukture i mašine. Podzemni dio se sastoji od 2 iskopa na ulazu Ondrej Bartolomej i Jan 33 metra i 45 metara ispod zemlje. Dužina podzemnog prolaza je 1300 metara. Danas su instalirani u tipičnom rudarskom izložbenom prostoru rudarske mašine i prikazani su rudarski metodi iz 16. vijeka. Kupasti brežulja Kalvarija je impresivna, dominantna crta zapadnog dijela Banske Štjavnice. Pored predivne panorame, iznad grada nudi se set baroknih sakralnih spomenika. Još jedan slovački grad upisan na UNESCO-vu listu svjetske baštine je Bardejov, jedan od najznačajnijih gradova u Slovačkoj. Najvredniji dio grada je gradska vijećnica s predivnim gotičkim kućama. Bazilika Svetog Egidija, gotička trobrodna bazilika izgrađena na mjestu bivšeg cisterijanskog manastirskog kompleksa, sa setom 11 oltara iz pozne gotike i sa bivšom gradskom vijećnicom, prvim renesansnim zdanjem na teritoriji Slovačke. Trg Bardejov je nekad bio tržnica u srednjem vijeku. Ovdje su se održavali sajmovi. Bardejov je cijenjen istorijski grad uvršten u UNESCO-vu listu svjetske prirodne i kulturne baštine i jedan je od najljepših gradova u Slovačkoj, uglavnom poznat po svojim gotičkim spomenicima. To je jedan od rijetkih historijskih gradova sa očuvanim gradskim zidinama koje su u srednjem vijeku štitile građane od neprijateljskih vojnika. U 14. vijeku je sagrađena gradska kapija u Bardejovu.
Dvije od njih su sačuvane, Gornja kapija i Donja kapija. Gradska tvrđava je također značajna i zanimljiva. Sistem utvrđenja Bardejova je jedan od najboljih i najočuvanijih gradskih utvrđenja u Evropi. Zamak Spišski hrad je uvršten na UNESCO-vu listu svjetske kulturne baštine 1993. godine i nalazi se u sjevernom dijelu Slovačke iznad grada Spišske Podhradije. Zamak Spišsku hrad je jedan od najvećih zamkova u Evropi. Čine ga renesansna i gotička zdanja koja su nekoliko vladara i vlasnika postepeno izgradili. Ima veoma bogatu istoriju i u prošlosti je zamak služio kao vojno utvrđenje i rezidencija župana u Slovačkoj. Zamak je izgrađen u 12. vijeku i potpuno obnovljen u 15. vijeku. Obnovljeni dijelovi zamka Spišski hrad danas služe kao muzej sa istorijskom izložbom koja dokumentuje istoriju zamka, njegovih zdanja, naoružanja i sobe za mučenje. Spišska kapitula je gradski dio Spišske Podhradije. To je grad s malom crkvom smješten na brežuljku i razvijen u 12. vijeku oko crkve. Spišska kapitula je zaštićen gradski prostor kojim dominira kasno-romanska katedrala Svetog Martina iz perioda od 1245. do 1273. godine s dvije kule. Tu je također najstariji poznati primjerak romanske vajarske umjetnosti u Slovačkoj, Leo Albus. U Spišskoj kapituli su očuvane zidine zamka s Donjom i Gornjom kapijom, sa crkvenim kućama, nekoliko izvornih iz perioda romanike, a druge iz renesanse ili baroka. U prvoj polovini 13. vijeka romanička parohijska crkva rođenja Presvete Bogorodice je izgrađena u Spišskom Podhradiju. Građevinari su bili majstori iz obližnje Spišske kapitule, na šta ukazuju iste dekoracije na fasadama. Crkva je izgrađena unutar zatvorenog područja s ulaznom kapijom, koja je gotičkog stila izvorno, a obnovljena je tokom 17. i 18. vijeka. Selo Žehra je značajno arheološko mjesto. U staroj ranogotičkoj crkvi Svetog Duha, izgrađenoj nakon 1275. godine, s kasnijim građevinskim modifikacijama, očuvane su posebno vrijedne freske iz 5 perioda. Najstarije su iz 13. vijeka, najmlađe iz 15. vijeka. U Hotkovicama, dijelu sela Žehra, nalazi se barokna kuća upravnika imanja iz 1703. godine sa francuskim parkom. Osam istorijskih drvenih crkava 2008. godine uvršteno je na UNESCO-vu listu svjetske kulturne baštine. Najstarije crkve datiraju iz 16. vijeka i u nekima od njih se i danas obavljaju bogosluženja. Na UNESCO-voj listi su navedene drvene crkve iz sljedećih gradova: Grko-katoličke crkve, Ruska Bistra, Ladomirova, Podružal. Rimokatoličke crkve, Tvrdošin, Hervatov blizu Bardejova. Evangelističke crkve, Kežmarok, Hronsek i Leoštini. Rimokatolička drvena crkva Svetog Franja Asiškog u Hervatovu je izgrađena krajem 15. vijeka i to je najstarija očuvana drvena crkva u Slovačkoj. Gotički portreti i oslikani zidovi iz 1655. i 1805. godine su najznačajniji dijelovi njene unutrašnjosti. Jedan od najočuvanijih sakralnih drvenih objekata u Slovačkoj jeste drvena artikularna evangelistička crkva u Kežmaroku. Sagrađena je 1717. godine uz starije kameno sakralno zdanje iz 1593. godine,
koja danas služi kao njena sakristija. Ova jedinstvena drvena građevina napravljena je od tisovine, bez upotrebe i jednog metalnog komada. Njen klosrt ima formu grčkog krsta. Barokna unutrašnjost crkve je također izgrađena od drveta. S umjetničkog gledišta najvrednije su u crkvi orgulje s drvenim cijevima. Grko-katolička crkva Svetog Mikuliša u Bodružali je iz 1658. godine. Ona predstavlja trodijelnu prostoriju s bogato ukrašenim krovom od šindre i 3 kule koje se uzdižu prema zapadu. Crkveni kompleks je okružen drvenom ogradom s malim krovom od šindre. U unutrašnjosti ostaci zidnog slikarstva su očuvani od sredine 18. vijeka. Ikonostas s nekoliko ikona datira s kraja 18. vijeka. Grad Levoča i remek dijelo majstora Paula su uneseni u UNESCO-vu listu svjetske baštine kao proširenje mjesta zamka Spišski hrad i pridruženih spomenika. Levoča sa svojim istorijskim građevinskim spomenicima je jedan od najvažnijih gradova u Slovačkoj. Na istorijskom trgu se nalazi više od 50 gotičkih, renesansnih ili ranobaroknih plemićkih kuća s arkadama koje vode u unutrašnje dvorište. Levoča se često smatra najsvjetlijim draguljem u kruni Spiša. Crkva Svetog Jakova je prirodni kulturni spomenik. To je trodijelna pseudo-bazilika. Sagrađena je u 14. vijeku i ima najveće dimenzije u Slovačkoj. Unutrašnjost sadrži kolekciju gotskih oltara koji su sačuvani na originalnim mjestima. U crkvi su skulpture i drvorezački radovi majstora Paula s početka 16. vijeka s umjetnički jedinstvenim najvišim gotskim oltarom na svijetu. Gradska vijećnica Levoča smještena je na glavnom trgu majstora Paula. Izvorno, zajedno s upravnom i reprezentativnom svrhom, njeno prizemlje je također služilo kao tržnica. Od starijeg gotičkog zdanja očuvani su samo fragmenti zidova u južnom dijelu gradske vijećnice. Gotsko zdanje je razrušeno 1550. godine u velikom požaru tokom kojeg su izgorjele gradske arhive. Izgradnja sadašnje renesansne gradske vijećnice je okončana 1615. godine. Gradska vijećnica je obnovljena u periodu od 1893. do 1895. godine, kada su krovovi zdanja zamijenjeni visokim potkrovljem sa zabatima u duhu njemačke renesanse. Crkva Svetog Jakova je jedna od najvećih u Slovačkoj i dobar je primjerak izuzetnog građevinarstva gotičkog perioda. Izgradio ju je poznati graditelj Livac iz Levoče. Godine 1671. aula crkve je obnovljena u baroknom stilu. Ipak, očuvani su elementi gotske arhitekture u prezbiteriju, očaravajući ukrasi na prozorima, zatvaranje pri vrhu lukova. Glavni oltar sa gotičkim kipom Bogorodice iz 15. vijeka i barokne statue ugarskih kraljeva i jezuitskih svetitelja veoma su monumentalni. Levočom dominira strm brežuljak s negotičkom crkvom koja se zove Marijanska hora. To je jedan od najstarijih i najvažnijih pokloničkih gradova u Slovačkoj. Crkva je 1984. godine dograđena uz malu baziliku. Hiljade hodočasnika godišnje posjeti Marijansku horu u Levoči da bi nakupile odatle duhovnu snagu. To je jedino mjesto koje je Sveti Otac posjetio u Slovačkoj 1995. godine. Pećine u slovenskom Krasu su unesene u UNESCO-vu listu svjetske prirodne baštine zajedno s pećinama u Mađarskoj. To se dogodilo 1995. godine. Neke od njih su javno dostupne. Najznačajnije pećine su Ohtinska Aragonitova jaskina i Dobšinska Ljadova jaskina.
Pećine se nalaze u okrugu Rožnjava i Spišska Nova Ves. Najveći je sistem Demanovske pećine u Niskim Tatrima, dužine od oko 34 km. Ohtinska Aragonitova pećina ima jedinstvene dekoracije koja je jedna od 3 javno dostupne aragonitne pećine u svijetu. Dobšinska Ljadova pećina spada među pećine sa stalnim ledenim punjenjem. Obim leda je do 110.132 kubna metra. Pećina Domica se nalazi u Nacionalnom parku Slovenski Kras na 339 metara nadmorske visine i čini kompleks s mađarskom pećinom Baratija. Karpatska bukova prašuma je uvrštena u UNESCO-vu listu svjetske prirodne baštine od 2007. godine. Prašuma se sastoji od 10 posebnih dijelova, od kojih su 4 u Slovačkoj: Kavešova, Rožok, Stužica Bukovske vrhi, Vihorlat i 6 u Ukrajini. Kavešova, rezervat je smješten na planini Bukovske vrhi, planinskom lancu između sela Kalna Rastoka i Stakčinska Rastoka. Grmlje raste na visini od 440 do 741 metra nadmorske visine. Duboke jaruge čine njegovu prirodu divljom. Bukve visoke preko 50 metara i stare 220 do 250 godina. Rožok, rezervat je dio nacionalnog parka Polonini, koji se nalazi na planinskom lancu Bukovske vrhi u blizini sela Ulič. Tu se susreću sve faze razvoja prašume. Prosječna starost drveća je od 130 do 180 godina, a na višem nivou od 120 do 180 godina. Vihorlat predstavlja veliki kompleks koji se proteže duž grebena planine Vihorlatske vrhe, sjeverno od jezera Morsko oko. Tamo su bukve stare do 240 godina. Stužica, mjesto se proteže preko planine Bukovski vrh ispod Kameneca, sjeverno od Nova Sedlica. Pored 200 godina starih bukvi i više od 300 godina starih grupa jela, tu se nalaze i kršni primjerci javora. Ovo mjesto je izvanredan primjer koji predstavlja kako se suštinski odvijaju ekološki i biološki evolutivni procesi i razvoj zemljišta, svježe vode i morskog ekosistema i biljnih i životinjskih grupa. Fujara je najtipičniji slovački muzički instrument. Fujara i njegova muzika upisani su u UNESCO-vu listu remek dijela oralne i nematerijalne baštine čovječanstva u novembru 2005. godine. Ova lista ustanovljena je 2001. godine. Fujara je kontrabas frula koja može biti dugačka do 1,8 metara i obično se izrađuje od starog drveta i proizvodi prepoznatljiv zvuk. Nigdje drugdje u svijetu se ne zna za nju. Smatra se da je nastala u centralnoj Slovačkoj, regionu Polana i sjeverni Gemer. Ona je bila uobičajen instrument čobana. Fujare su se ukrašavale ornamentima i rijetko figuralnim dekoracijama. Najduži instrument je fujara trombita, dužine do 6 metara. Korištena je za signalizaciju i komuniciranje među čobanima na pašnjacima zahvaljujući svom jakom i probojnom zvuku. Izrađuje se od drveta. Slovaci imaju mnogo razloga da se ponose na svoju državu u globalizovanom svijetu. Slovačka je sa svojom kulturnom i prirodnom baštinom među najbogatijim državama Europe.